الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ثم أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. predavanju gotovo završili ajet ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدبوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. I ne jedite imovinu međusobno na nepošten način i ne sporite se zbog nje pred sudijama, kako biste s grijehom i, ne, i znajući to dio imovine drugih ljudi pojeli. Ovdje nam je ostalo samo kratko da spomenemo nešto što se tiče ajeta ili dijela ajeta ili tekulu ferikam min emuali nasi bil ism, da biste tako pojeli dio tuđe imovine na nepravedan način. Nasilno i nepravedno, znači uzimajući tuđu imovinu. Zabranjeno je muslimanu da uzima imovinu drugih ljudi na način na koji oni nisu zadovoljni. I zabranjeno mu je da uzima imovinu drugih ljudi na način kako su oni zadovoljni, ali mu šarijat to nije odobrio. Koja je to količina imovine koju čovjek kada uzme od drugih ljudi nasilno smatraće se fasikom, griješnikom? To nije definisano šerijatskim tekstovima. Koliko god da uzme od drugih ljudi nasilno, može ući u propis fasika, griješnika. Neki motezile kažu to treba preko 200 dirhema, neki kažu treba da bude preko 10 dirhema, neki kažu treba preko 5 dirhema, neki kažu dirhem, pa najviše, šta god da uzme. Jer je poslanik, sallallahu sallame, na oprosnom hađu rekao vaši životi i vaši imeci su sveti među vama. Pa šta god čovjek da uzme od drugih ljudi, od njihovih imetaka, a oni nisu time zadovoljni, a na nepošten način smatra se, znači, fasikom. Li te kulu, da biste pojeli. Ovaj lam ovdje, li, lam, li te kulu, kaže se za njega da je lamul akibe. A to je lam koji je lam posljedice. Osoba koja nešto čini, nije svjesna, ne osjeća da će nakon toga biti ovaj, da će nastupiti problem. Li te kulu, da biste pojeli. A nije lam ta'lil, lam koji je došao za motivaciju da se čini nešto. Kao što uzvišeni Allah azzurđel kaže: فَلْتَقَطَهُ آلُ فِرْعَوْنَ لِيَكُونَ لَهُمْ عَدُوًا وَحَزَنًا إِنَّ فِرْعَوْنَ وَهَامَانَ وَجُنُودَهُمَا كَانُوا خَاطِئِينَ. I njega nađe porodica Firaunova, Musa alejhi selam, da bi im bio dušman i nijad. Li, da bi. Jesu li oni njega našli i uzeli ga svjesno, to im bio stimulans da bi im bio jad i dušman? Nisu. Oni nisu znali, nisu razmišljali o tome šta će biti nakon toga. Rabbena inneke atejte firavune o melehu zineten u emualen fil hajati dunja. Rabbena li udillu an sebilik. Rabbena otmis ala emualihim uoštud ala kulubi. Gospodaru moj, kaže Musa alaih salam, ti si dao Firaunu i njegovoj sviti, dao si velike imetke i ukrasio na dunjaluku.
da bi li udinu, da bi odvodili sa tvoga puta. Gospodaru moj, uništi imetke njihove i zapečati srca njihova, tako da ne povjeruju dok ne vide najveću kaznu. Pa ne mora lam uvijek biti za stimulans. Kao što se kaže, neki su razumjeli, i da istatarat il mar'atu fa haređet fa marrat ala qaumin li jeđidu rihaha fa hije zanije. Kaže, kad se žena namiriše i iziđe napolje i prođe pored ljudi, da bi oni osjetili, stimulans je njoj bio šta? Da bi muškarci osjetili? Nije tako. Ovo je lam ul aqibe. Lam koji je došao, koji označava, ona ne mora to, ni na kraj pameti joj nije bilo da to bude i opet je šta? Naravno, ako to ima, nije, to je onda još gore. Pa to je neopravdava, ako ona nema nijet da muškarci osjeti njen miris, da joj šta, dozvolim da izje na ulici da se namiriše. Pa pogrešno razumijevanje jednog harfa, harf jedan pogrešno razumiješ, odmah dovodi od pogrešnog razumijevanja čega? Propisa za 180 stepeni. Jedno slovo, samo pogrešno razumiješ. Šta misliš onda kada razumiješ cijeli hadis ili cijeli ajet pogrešno? Dobro. Imeci su, znači, i među muslimanima sveti, među mu'minima i među ljudima općenito. A uzvišeni Allah neće jedan narod dati mu njihov prosperitet ili njegov prosperitet ako među njima ima zulma, ako ima nepravde. Nepravedno da se ophode jedni prema drugima, nema prosperiteta u tom društvu nikako. Zabilježi imam Ibn Mađe u svojim sunenima sa dobrim lancem prenosilaca od Džabira radijallahu ta'ala anhu. Kaže, kad se vratili muhađiri sa mora. Gdje su bili muhađirluku na moru? U Bisini. Vratili su se u Medinu. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže, zar mi nećete, kaže, pričati o onome što ste čuli, što ste vidjeli najčudnije u Habeši. Pa je rekao jedan, kaže, hoćemo Allahu poslaniče. Kaže, sjedio sam jednoga dana, kaže, i vidio, kaže, staricu da ide nosi jednu posudu vode na glavi. To je poznato odavno, kao što su naše nene nosile, tako. Okreće se, priča s tobom lijevo, kao da ništa na glavi nema. Kaže, pa je prišao, kaže, jedan mladić iza leđa njeni, stavio je, kaže, svoj dlan na njena leđa, između njenih plečki, pa je, kaže, gurnuo je. Dok nije, kaže, posrnula, pala na koljena i, kaže, slomila joj se posuda. Pa je, kaže, ustala i okrenula se prema njemu i kazala, znaćeš o prevarantu jedan. Znaćeš kada uzvišeni Allah sakupi prve i posljedne, vidjet ćeš onda kako će biti između mene i tebe. Šta će se desiti između mene i tebe na sudnjem danu? Pa je rekao poslanik, kaže, istinu je kazala. Kaže, neće uzvišeni Allah azzawajal učiniti jednom narodu prosperitet dok u tom narodu ne može slabiji da uzme svoje pravo od jakog. Dok u jednom narodu imaju slojevi, imaju, je li tako, imaju ovaj različiti aršini, ne može taj narod doći do svoga prosperiteta. Jer uzvišeni Allah je sebi zabranio nepravdu, pa je učinio zabranjenom i među njegovim stvorenjima. Potom kaže uzvišeni Allah, tabarake wa ta'ala, jes enunek ani lahille, kul hije me waqitu lin nasi wal hađ, وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. I pitajte o mlađacima, reci, oni su ljudima oznake o vremenu
i za hađiluk ne iskazuje se čestito s time da se sa stražnje strane u kuće ulazi, nego je čestitost u tome da se Allaha bojite. U kuće na vrata njihova ulazite i Allaha se bojite da biste postigli ono što želite, da biste uspjeli. Pitaju te o mlađacima. Ovo pitanje je po jednom rivajetu postavili Jevreji. Kaže Muaz, Allahov poslaniče, Jevreji često sjede sa nama. A Jevreji su bili Ehlul Kitab. Oni su imali od znanja ono što nisu imali mušici Mekke. Pa bi nas, kaže, pitali često, a ashabi ne znaju odgovoriti na pitanja koja bi oni postavljali. Pa bi pitali poslanika sa osrame u onome što ih pitaju. Kažu, Allahov poslaniče, pitaju nas o šta je to, što mlađak tako biva prvo istanjen, pa onda, znači, povećava se, pa bude okruga, bude bedr, pa nakon toga se ponovo smanjiva. Zbog čega je to tako? Pa je objavljen ovaj ajet. A po drugoj verziji spominje da su to muslimani pitali poslanika, sallallahu alaihi ve selleme, o mlađaku i zbog čega se ne vidi u jednom vremenu, prije mijene i poslije mijene, da se ne vidi jedno vrijeme, pa je objavljen ovaj ajet. Mlađak. Neki učinjaci kažu da je mlađak biva na kraju mjeseca i da biva na početku mjeseca. Ali se razilaze koliko je to dana. Neki kažu biva mlađakom, se naziva mjesec sve dok ne može osvjetljavati dobro. Kažu tamo da je to čak isto 7 dana, ide kada osvjetljuje dobro, tada onda mjesec se više ne zove kako? Mlađak, nego se zove kamer, jel? Mjesec. A nazvan je Hilal zato što ljudi, kada ga vide, obraduju se, pa dižu svoje glasove. Evo ga, vidjeli smo ga i slično tome, dižu glasove, pa je nazvan, jer ehelle znači dizanje glasa. Kako došlo u hadisu, iza istahelle meuludu waris, kada novorođenče zaplače, ima pravo na nasljedstvo. Pa je to dizanje glasa. I od toga je Hilal isto na umri i hađu, kada se obuku i hram, jel tako, izgovara se telbija. Pa se zbog toga kaže ehelle juhillu, ušao je u obrede hađa ili umre. Kul hiye mawaqitu linnasi wal hajj. Reci, oni su ljudima oznake i vremena za hađiluk. Pa je ovdje pojašnjeno zbog čega je mlađak, znači, ili mjesec mijenja svoje oblike, nije uvijek istog, znači, oblika. Jer je u tome velika korist za ljude u računanju vremena. وَجَعَلْنَا اللَّيْنَ وَالنَّهَارَ آيَتَيْنِ فَمَحَوْنَا آيَتَ اللَّيْلِ وَجَعَلْنَا آيَتَ النَّهَارِ مُبْصِرَةً لِتَبْتَغُوا فَضْلًا مِنْ رَبِّكُمْ وَلِتَعْلَمُوا عَدَدَ السِّنِينَ وَالْحِسَابَ. Uzvišeni Allah azzurđel kaže, i mi smo dan i noć kao dva znamenja učinili kako biste mogli tražiti od gospodara svoga blagodati i da biste broj godina znali i da biste vrijeme računali. Pa je zbog toga, znači, pogračunjanje vremena, je li tako? Huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal-qamara nuran wa qaddarahu manazil. On je taj koji je učinio je sunce izvorom svjetlosti, a mjesec je učinio sjajnim i odredio mu položaje li ta'lamu 'adada as-sinin wal-hisab, da biste znali računati vrijeme i da biste znali broj godina.
Pa je to uloga, znači, mlađaka. Ovim ajetom imam Malik i imam Ebu Hanife su dokazivali da se može ući u hadžske obrede u bilo koje vrijeme. Jer su ovdje, znači, svi mlađaci, pitaju te o mlađacima, tako, tokom godine. Reci, to je, jel tako, za računanje vremena i za hadžiluk. Pa se u bilo kom vremenu može ući šta? U hadžske obrede. Uđeš u hadžske obrede i ne mora to biti u posebnim mjesecima. Za razliku od imama Šafije koji kaže ne mora to biti u posebnim mjesecima. Mora biti u hadžskim mjesecima. A hadžski mjeseci su Ševal, Zulkeda i Zulhidža. Znači, možeš ući u jednom, pa doćemo do toga uskoro, inša Allah, kad budemo govorili o hadžskim propisima, nije nam to daleko, pa ćemo o tome govoriti, ovaj, da li se može stupiti u hadžske obrede i prije hadžskih mjeseci i šta islamski učenjaci kažu u vezi s tim. وَلَيْسَ الْبِرُّ بِيَنْ تَعْتُ الْبُيُوتَ مِنْ ظُهُورِهَا. I nije dobročinstvo da ulazite u vaše kuće sa stražnjih strana. Ovo je spomenuto ovdje zajedno sa ajetom vezanim za mlađake, zato što je došlo pitanje u istom vaktu. Pa je ajet objavljen povodom jednog, znači, događaja. Jer Ensarije bi, kada bi obavljali hadž, kada bi se vratili, ne bi ulazili u svoje kuće, znači, s vrata, nego sa stražnje strane bi ulazili. Pa je jedan ensarija, kako došao od Buharije kod muslima, ušao na vrata, kako se ulazi, pa je zbog toga su ga ljudi korili, ružili. Pa je objavljen ovaj ajet. Nije to dobročinstvo. To ste vi uzeli iz paganstva, naslijedili, ali to nije dobročinstvo. To nije dobročinstvo je da uđeš, znači, u kuće na vrata, ulazite, jel, u vaše kuće na vrata. Jer oni nisu htjeli da ima između njih, kada uđu u obrede i kada se vraćaju, nisu htjeli da ima između njih i Allaha bilo kakva pregrada. Pa kada uđu na vrata, ima odmah, jel tako, krov. Pa, ili plafon, šta je već bilo, pa nisu htjeli da bude ta pregrada, pa bi ulazili tako da nema ništa između njih i valjda su im kuće tako bile napravljene. Pa je uzvišeni Allah, znači, spomenuo da to nije od dobročinstva i druge su oni stvari smatrali da su sastavni dio hadžskih obreda. Pa je dobročinstvo u pokornosti uzvišenom Allahu tebarake wa ta'ala. Kaže Ibn Abbas, u vrijeme džahilijeta, kaže, ljudi koji su bili u urbanim zonama živjeli, koji su imali kuće. U pustinjama su ljudi živjeli u šatorima. U naseljenim zonama gdje su bile kuće, kaže, ljudi bi sebi sa strane probušili jednu rupu, otvor u zidu. I mali razlika iz rupe i otvora. Kakva je razlika? Otvor se može zatvoriti. Otvor se može zatvoriti, a rupa se ne može zatvoriti. Pa napravi se. Rupa ima dno, a otvor nema dna. Pa u zidu je rupa, ako je samo malo izbušena. Ako je skroz probijeno, onda je šta? Otvor. Pa ne kažeš rupa za prozor, nego kažeš šta? Otvor za prozor, ali tako? Uglavnom, oni su imali šta? Otvor jedan kroz koji su ulazili u kuće. Ili bi preko zidova prelazili. Napravio sebi tako stepenice i preko zidova uđu u kuće, ali tako, znači, da nema ništa između njih i, znači, i neba. A oni koji su živjeli u šatorima, oni su ulazili sa stražnje strane u svoje šatore. Pa je uzvišeni Allah azzawajale objavio ovaj ajet. Ovdje samo se izuzima Hums. Hums je jedna skupina plemena. Od njih su Kurejši, Kinana i Huza i drugi koji nisu to činili. A ostali su to radili. Pa imam Zuhri prenio da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme
na Hudejbiji, kada je bio na Umri, da je tako ušao, pa je za njim ušao jedan čovjek, kako je ušao poslanik sa ona vrata. Pa kaže poslanik, zašto si ušao, tvoj narod ne čini tako? Kaže, Allaho poslaniče, vidio sam tebe da si ušao, pa i ja sam ušao kao što si ti ušao. Kaže, ja sam tvoje vjere. Ja sam tvoje vjere. Pa je objavljen ovaj ajet. Tako je došlo od imama Zuhrija. Da je to znači bio povod objave o ovome ajetu. Ima ovdje još oko 15 krivajeta koji spominje imam Ibn Hatim Razi, spominje to imam Taberi i drugi. Međutim, ništa od toga nije ispravno. Najispravnije je ovo što je došlo u hadisu kod Buhari, kod Muslima od Al-Bara ibn Aziba, kako se ensarije postupale. To je najispravnije. A sve drugo, mimo toga što je došlo, ništa nije potvrđeno i nema vjerodostojne predaje u vezi s tim, mimo ove koje smo spomenuli. Naravno, islamski učenjaci razilaze oko značenja ovoga ajeta. Neki kažu da su odgađali hadž u mjesecima koji nisu sveti do odgađali hadž iz svetih mjeseci do onih koji nisu sveti. Pa su tako svete mjesece učinili da nisu sveti, a one koji nisu učinili svetim, jer se hadž obavlja šta u svetim, je li tako? Zulkeda, Zulhidže, Muharrem i Ređib. Kaže Ebu Ubejde, ovo je u stvari navođenje primjera jednog. Od njega, iz njega svoće nešto drugo. Hoće se kazati, nemojte pričati nemojte pitati o svojoj vjeri neznalice, nego pitajte ulemu, pitajte učeni ljudi o svojoj vjeri. To se kaže, šta? Nemojte ulaziti sa stražnje, nego uđite na, je li tako? Jer se kaže, etejtu hadal amra min babihi. Kaže, prišao sam ovoj problematici s njenih vrata. Tako Arapi kažu. Prišao sam problematici s njenih vrata. Znači, pokucao sam na prava vrata, pa ne pitam o vjeri neznalicu, nego pitam nekoga ko zna. To je jedno tumačenje. Imamo drugo tumačenje. Da se ovo odnosi na, to je tumačenje Ibn Zejda. Da se odnosi na ko je Ibn Zejd? Ali neko ko je Ibn Zejd? Pričalo Ibn Zejd? Ne pamtimo Ibn Zejda. Spomenuli smo godine dva puta. Abdurrahman Ibn Zejd Ibn Aslam. Da je to poznati. Spomenuli smo da ima oko 1800 rivajeta kod imama Taberija od njega. Tako. To smo dva puta spominjali. Ali je znanje da se ponavlja. Možeš čuti svaki dan koliko želiš podataka. Ništa ostaći neće bez ponavljanja. Ništa ostaći neće bez ponavljanja. Pa kad kaže Ibn Zejd, misli se na Abdurrahmana Ibn Zejda Ibn Aslama. Ne misli se na Hamada Ibn Zejda. Hamad Ibn Zejd prenosi rivajete, općenito ovako, predanja. Hamad Ibn Zejd nema mišljenja u tefsiru. Ako ima, to je rijeđe nego rijetko da ga nađete. Hamad ibn Zaid koji ima nadimak Al-Azraq. Misli se na Abdurrahmana ibn koga? Zaid. Abdurrahman ibn Zaid kaže, ovdje se misli na intimni odnos sa ženama. Nemojte prilaziti sa stražnje strane, nego priđite s prednje strane. Misli se, imajte intimni odnos sa ženama u vaginalni, a ne u analni otvor. Tako je to protiv Sirio ibn Zaid, rahimahullah. Međutim, kako kaže Ibn Atije Lendelusi u svome dijelu Al-Muharrar Al-Wajiz, to je problematično, to je tumačenje daleko. Teško ga je uklopiti u značenje čega? Ajeta. Jer ponekad kontekst ajeta ukazuje da se, a ta tumačenja koja su u ovom slučaju do kojih treba doći na poseban način, su krajnje problematična. Zato bi se morao imati dokaz jak da se ajet odnosi na ono što je spomenuto. Tako da je ispravno da se ajet odnosi na ono što smo spomenuli na početku. I to je priroda Kur'ana. Jednostavan za shvatiti i razumjeti, a tamo gdje treba tefsir, je li tako, došao je tefsir i došao je komentar od poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, ili eventualno od ashaba. Jer žene su nazvane kućama
čovjek se sklanja, jel tako, odjeća su. Za odjeća je za muškarca, za muža. Pa se sakriva, jel tako, štiti ga žena. Tako te i kuća štiti. Pa kažu s te strane, međutim, to tumačenje je, kažemo, to tumačenje je slabo. Kaže Hasan al-Basri, bili su sujevjerni kad je u pitanju, kad bi putovali, otišli na put, pa se vratili, pa ne bi nešto obavili, pa se vrate nazad. Pa ih onda bi tako postupali, kaže, da ih ne snađe nekakva druga nedaća. Pa nešto što im se desi, oni su to sujevjerni, znači onda iskupljivali da ne bi ponovo desilo im se nešto. Međutim, dobročinstvo je da se čovjek vjeruje u Allaha azzawajal i da se na njega oslanja, a nije dobročinstvo u sujevjerju. Pa je ispravno ono što smo kazali, da je ajet objavljen zbog čega? Zbog Ensarija i njegovog odlaska na hadž i povrat. Kada bi neko otišao, krenuo u obrede, uđe, pa se zaboravi nešto, se vrati kući. Jer oni su obavljali, hadž je bio poznat u davnih vremena, prije Islama, i ljudi su obavljali hadž samo na način poseban koji su imali. Koji nije, neke stvari su odgovarale današnjem hadžu, a neke šta? Nisu. Pa koje su odgovarale, to je Islam, je li tako, odobrio. A koje nisu, to je popravio. I zato, braćo, vidite, od mudrosti apsolutne uzvišenog Allaha azzawajal jeste kada dođe, kada je objava dolazila, kada naiđe na neku stvar, na neku pojavu, na neki propis koji su ljudi praktikovali, običaj, i on u skladu sa din Islamom, to samo Islam pohvali i odobri, on ide dalje kao da se ništa nije desilo. A ono što nije u redu, to se popravi. I to je ovaj, tako, tu je u tome jasna naznaka da čovjek u jednom društvu treba popravljati. Ima dobri stvari, alhamdulillah, pohvaliti ih i pospješivati ih. A ono što ne valja, popraviti. A ne sve srušiti i onda na tome nešto graditi. Islam nije tako radio. Ono što je bilo dobro, odobrio je. Lijepe osobine koje je bile sve pri Arapima, pri mušricima, Islam je pohvalio i ovaj nakon toga poslanik se stimulisao tako i posticao na te osobine, kao i uzvišeni Allah azza wa jalla u Kur'anu. Dobro. I ovom ajetu je dokaz da ne može biti šerijat ono što uzvišeni Allah nije propisao. A nije dobročinstvo da tako i tako čini. Dobročinstvo je, dobro, kako uzvišeni Allah propiše, tako se čovjek može uzvišenom Allahu približiti samo onim što mu je gospodar propisao. Ničim što čovjek smatra, jel tako, da je to lijepo i slično tome, s otim se ne može približati svome gospodaru. Došlo je u Buhari u Sahihu da je poslanik vidio čovjeka da stoji na suncu. Stao on na sunce, radi Allahu ta'ala anhu ashab, stoji na suncu. Kaže, šta mu je? Kaže, on se zavjetovao da će stojati na suncu i da neće ulaziti u hlad i da će stojati, da neće sjedati i da će postiti. Znači, i još kaže, neće pričati. Stoji na suncu, neće pričati i postiti. Kaže mu poslanik, naredite mu, kaže, da sjedne. Naredite mu da sjedne u hlad. Naredite mu da priča i neka isposti što je počeo. Tri stvari koje nisu u skladu sa šerijatom. Niti je samo stojanje, niti je da ne pričaš, niti stojanje na suncu, boravak na suncu. Te stvari nisu u skladu, to nije ibadet. Ali je zavjetovao se na šta? Na post. A post je dozvoljen da se čovjek zavjetuje, ne ulazeći sad u propis zavjeta, je li tako? Je li on mekruh ili nije mekruh? O tome smo pričali ranije. Pa ono što je propisano, što može, to je uradio. A tri stvari koje nisu u redu, šta je? Naredio poslanik da čini suprotno. Kao ona žena što je naredila da će ići na hadž bosa i da neće jahati. Kaže, naredio je da se obuje i neko uzješe. Nema od toga ništa, to su paganske zakletve i zavjeti, to nema nikak. Time se ne možeš približiti, ne možeš se približiti uzvišenom Allahu da ideš iz Bosne na Čabu pješice. Tako se ne možeš približiti Allahu. To nije približavanje. Možeš samo imati kaznu. Nije daleko da imaš kaznu. Zato što samog sebe patiš i opterećuješ nečim za čim nemaš potrebe.
Lijep nijet, odlično, super, lijep nijet, ne može biti bolje. Međutim, lijep nijet sam posebno nije dovoljan. Pa ako poslanik da nije dao iz da neko ide iz, odakle, iz Medine do Mekke, je li tako? Pa što onda? Osim ako čovjek mora, to je drugo, je li tako? Ali da samog sebe opterećuje nečim, to nije propisano i nije ispravno. Pa je poslanik, ali dozvolio da se približavaju ljudi Allahu onim čime što je uzvišen Allah jeli propisao. Potom kaže uzvišen Allah uzvišen وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يُقَاتِلُونَكُمْ وَلَا تَعْتَدُوا إِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُعْتَدِينَ I kaže, borite se na Allahovom putu protiv onih koji se bore protiv vas, ali ne prelazite granice. Zaista Allah ne voli one koji granice prelaze. Ovo je među prvim ajetima koji su objavljeni po pitanju borbe, kojima je uzvišen Allah zađer dozvolio, jer je prije toga bila muslimanima borba zabranjena dok su bili u Medini. To je bilo prije hidžre. Pa je prije hidžre vrijedilo pravilo idfa billeti ahsan, na loše dobrim uzvrati. Fa'fu anhum osfah, i ti velikodušno oprosti. Wahdžurhum hedžren džemila, i ti izbjegavaj na lijep, na prikladan način. I slično tome, ajeti koji su bili, jel tako, u vrijeme boravka muslimana u Mekki. Pa nakon dolaska u Medinu, dozvolio uzvišen Allah zađel borbu, pa kaže, uzine li lezine ju katelune bi ennehum zulimu. Sad se dozvoljava, sad, u Medini, ajet u suri Al-Hajj, sad se dozvoljava onima kojima se nepravda čini, dozvoljava im se borba. A prije toga to nije bilo dozvoljeno. Ima rivaje da je ovo objavljeno na Hudejbiji, u vrijeme Hudejbije da je objavljen ovaj ajet, međutim, taj rivajet je apokrifan. Ula ta'tedu. I nemojte granice prelaziti. Nemojte granice prelaziti, nemojte ubijati žene, nemojte ubijati djecu, sakate, starce i tako dalje. Sve oni koji ne mogu nanijeti nikakvo zlo i koji nisu, znači, učesnici, jeli, u borbi. I zato kada je Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu poslao Jezida ibn Ebi Sufijana u Šam, kaže, nemojte da ovi ljudi budu ezijećeni ničim. Jer oni nisu krivi i nisu učesnici, pa je nije dozvoljeno, znači, da se prelaze granice. Pogled kako islam ima pravilnike u svemu. I u miru, i u ratu. I u svakoj situaciji u islamu ima pravilnik. Nije proizvoljna volja, ti uradi kako god da uradiš, oslobođen si odgovornosti i niko te neće pozvati na optuženičku klupu, radi što želiš. Imaš od nas garanciju. Nema toga. Pravilnik postoji, moraš se pod njom vladati i u ratu i u miru. I to nema nego kod muslimana. Wala ta'tadu. I nemojte prelaziti granicu. Nemojte zulum činiti. Jer uzvišeni Allah zulum nije dozvolio zulum sebi, pa ga nije dozvolio, znači, ni njegovim robovima, a granice su, znači, jasne. Potom kaže uzvišeni Allah azza wa jal, وَقَاتِلُوا وَقْتُلُوهُمْ حَيْسَ سَقِفْتُمُوهُمْ وَأَخْرِجُوهُمْ مِنْ حَيْسُ أَخْرِجُوكُمْ وَالْفِتْنَةُ أَشَدُّ مِنَ الْقَتْلِ وَلَا تُقَاتِلُوهُمْ عِنْدَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ حَتَّى يُقَاتِلُوكُمْ فِيهِ فَإِنْ قَاتَلُوكُمْ فَاقْتُلُوهُمْ كَذَلِكَ جَزَاءُ الْكَافِرِينَ فَإِنْ انْتَهَوْا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. I ubijajte ih gdje god ih stignete i progonite ih odakle su oni vas prognali, a smutnja je teža od ubijanja. I ne borite se protiv njih kod časne džamije, kod mekanske džamije, jeli? Dok vas oni tu ne napadnu, a ako vas napadnu, onda ih ubijajte, takva je kazna za nevjernike. A ako se prođu, pa Allah je doista onaj koji prašta i milosti. U ahriđuhu min hajthu ahriđukom. I vi njih istirajte odakle su oni vas istirali. Kaže Imam Tabari da je ovdje ova naredba upućena, da je upućena muhađirima koji su istirani odakle? Iz Mekke. Koji su istirani iz Mekke i svojih domova zbog svoje vjere. Samo zato što su, znači, bili vjernici.
Ol fitne to je šeddu min el katl, al fitna je gora od ubistva. Naravno, ovaj ajet se često koristi, ovaj, ne znam, nešto se desilo, nekakva fitna, nešto desilo, dok se desi nekakva fitna, odmah kaže fitna je gora od čega? Od ubistva. Nije svaka fitna gora od ubistva. Fitna može biti, jel tako, nekakav, desio se nesporazum, pa iz toga nešto iskrslo i tako dalje. Ne može se ovaj ajet koristiti za svugdje. Gdje god je nekakva fitna, kažeš, vidi, ja ću sad kuranskim ajetom dokazati da je to što si ti uradio gore nego da si ljude poubijao. Nije tako. Ajet treba staviti, znači, na njegovo mjesto zbog čega je došao i kako je došao. Ovdje su ljudi htjeli da vrate ashabe, poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, nazad u obožavanje kipova, jel tako? I ono na čemu su bili, to je sigurno gore od ubistva. Ali nije, znači, ajet tek tako općenit. Ola tu katilu man del mesjidi il harami hatta ju katilu kum fi. I nemojte se protiv njih boriti kod mekanske džamije dok se oni ne budu borili protiv vas. Kažu neki učenjaci, nije dozvoljeno boriti se kod časnog hrama u tom, toj zoni zaštićenoj, osim ako neko bude napadnut tu. Tu dođe neko nasilno pa se bori, to je drugo. U protivnom, sama borba takve na tom mjestu nije dozvoljena i to je stav imama Ebu Hanife, Tavusa i drugih. Što je ispravno mišljenje? Jer je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao na dan oslobođenja Mekije, kaže, ovo mjesto, kaže, Allah je učinio svetim na dan kada je stvorio nebesa i zemlju. I kaže, ono je sveto time što ga je Allah učinio svetim. I kaže, u njemu nikome nije dozvoljena borba prije mene, a meni je, kaže, dozvoljena jedan kratak period u jednom danu. I kaže, nakon toga se vraća hurmet, svetost ovog mjesta do sudnjega dana. Iako nije bilo na dan oslobođenja Mekije, nije bilo borbe posebne. Više je poslanik ušao, jel tako, ovaj, sa svojom muž, tada je bilo, jel tako, ljudi su primali islam, ulazili u vjeru, nije, znači, bilo posebne borbe na dan čega? Oslobođenja Mekije. Potom kaže uzvišeni Allah dželle ve katiluhum hatta la takuna fitne ve yekuna ad-dinu lillah fe in intahu fala udwana illa ala adh-dhalimin. I borite se protiv njih dok smutnja ne nestane i dok vjera ne bude samo Allahu iskazivana. Pa ako se okane, onda neprijateljstvo prestaje, a jedino protiv nepravednika ostaje. Znači, došlao je islam da uspostavi red na zemlji. Nije došao islam da remeti red bilo čime. I nemoguće je da islam remeti red. A kad imaju nasilnici na zemlji, red se mora uspostaviti. A nasilnik često ne razumije nego jezik snage. I drugačije, ne možeš sa njim pričati nikako. Pa islam došao, znači, da popravi stanje i došao sa propisima i principima koji se ljudi dužni držati, znači, kako u miru, tako i u ratu. A ako se prođu se zulma i svega što ulazi u značenje riječi zulm, tada nema pravo niko da im bilo kako nepravdu čini, niti da se protiv njih bori. Ako se prođu, znači zulm. A zulm je jedan širok pojam koji, jel tako, ima svoje značenje. Naravno, ovdje kod ovih ajeta nužno je stati pa vidjeti pravdu dini islama i da ono što imaju muslimani kada se govori o historiji, a naročito počevši od poslanika sallallahu alejhi ve selleme i ta historija i sira, najbolji je dokaz za to. Pogledajte na dan Bedra. Poslanik je sallallahu alejhi ve prihvatio čije mišljenje na dan Bedra? Po pitanju zarobljenika. Ebu Bekr. Pa je oslobađao učesnike, ljude koji su bili zarobljeni na Bedru. Čak ko ne bi imao, neko se otkupi. Ko ne bi imao para da se otkupi, poslanik kaže, pouči nekoliko muslimana pisanju i čitanju. Pouči muslimansku djecu. Nauči muslimansko dijete čitanju i pisanju i slobodno može ići put Mekke. A došao
Znači, i bio neprijatelj koji je bio spreman da ubije muslimana. Čak je došlo u hadisu kod imama Ahmeda od Ibn Abasa, kaže se da je rečeno da uče djecu. Pa su učili djecu, pa jedan dan došao jedan dječak kući, babi plače. Šta je, kaže, učitelj me udario, kaže. Ko je učitelj? Mušik iz Mekke. Učitelj me, kaže, udario. I kaže, teško mu se, kaže, sveti se zbog bedra. Ne može progutati šta je bilo na bedru. Neš mu, kaže, ići više na čas. Zamislite, zarobljenik i udario šta? Dijete koje uči od muslimana tu u mjestu. Udario ga. I od onih koji su naučili tako pisanje bio Zaid ibn Sabit. Imam ummeta. Naučio pisanje u tom vaktu od zarobljenika. Nije u Medini bilo tog obrazovanja koje je bilo u Mekki. Čitanje i pisanje i tako. Na dan oslobođenja Mekke, kaže poslanik, rekao ljudima, kaže, šta mislite, šta ću vam uraditi? Kaže, ti si sin dobrog, sin najboljeg, ti si ovakav, ti si... Kaže, izhebu fe entumu tolaka. Ide, kaže, vi ste slobodni. Iako su ga istirali s te Mekke, tako je došao u rivajet koji je daiv. Taj rivajet je daiv. Došao kod imama el-Bejheqija u Sunenu. Tako, idite vi ste šta? Slobodni. Ali ima rivajet kod Buharije u Sahihu da je na dan oslobođenja Mekke prošao Sa'd ibn Ubade noseći zastavu pored Ebu Sufjana, ibn Harba. Pa mu kaže, o Ebu Sufjane, kaže, el jaume jaumul melhame, kaže, Ebu Sufjan, kaže, danas je dan krvoprolića. Danas će, kaže, krvi biti do koljena. Ebu Sufjan stoji, čeka, prolazi poslanik, kaže, Allahu poslanić, kaže, jeli, kaže, jesi ti rekao tako i tako? Šta je bilo? Kaže, sad mi je prošao pored mene i tako kazao. Kaže, kezebe sad. Kaže, to sad od sebe priča. To je njegov ičtihad. To je greška što on kazao. Nema od toga ništa. Kod Buhari u Sahihu ima rivajet od Džabira radijallahu ta'ala anhu. Da je išao smo kada je s poslanikom prema Neđdu, to je ovaj vamo dio prema moru. Ukažu jednu vojnu. Pa smo, kaže, odsjeli u jednom hladu. Pa je došao pustinjak i izvedio sablju i stao iznad glave poslanika sa osam. Kaže, o Muhammede, ko ćete, kaže, spasiti od mene? Pa je rekao, kaže, spasit će me Allah. Kaže, poslanik sa osam, spasit će me Allah. Pa je sjeo i spustio sablju, onako zbehutio se savi. Pa je pozvao sahabe, doiste, kaže, vidite ovoga. Pa mu nije naudio poslanik sa osam. Nego oslobodio, kaže se u rivajetima, spominje Ibn Hadžar, da je nakon toga u svom narodu rekao, kaže, došao sam od najboljeg čovjeka i da je primio islam i oni da su njegovi narod, su narodnjaci primali islam i tako da. Ali ono što je kod Buharije došlo jeste da je sjeo i da ga poslanik nije zbog toga kaznio. Evo, juče je djevojčica uhapšena u Banja Luci zato što je krenula gore prema predsjednici nožem. Imala nož u ruci, maloljetna djevojčica, krenula nekdo nožem, ošetala je. I zbog toga obaviješten tužioci i porodica i to će biti ispitivano i tako dalje. Ovaj sablju digao iznad najboljeg Allahovog groba na zemlji. Kaže, idi, kaže, ti slobodno. Nisi ništa uradio. Kada je zarobljen Sumame ibn Usan, kod Buharije u Sahihu, zarobljen, krenuli su ashabi, negdje i zarobili ga. On krenuo na umru i oni ga zarobili i dovedu ga u džamiju. I svežu ga za džamijski stup. Pa mu je došao, a on bio predvodnik svoga naroda, gazda u Jemami. Kaže, dođe mu poslanik, kaže, Sumame, kaže, šta ima kod tebe? Kaže, Muhammede, hajr. Ako, kaže, oprostiš, oprostit ćeš zahvalnom, a ako, kaže, ubiješ, ubićeš čovjeka čiji je život vrijedan. Šta misliš, šta ću raditi s tobom, Sumame? Kaže, mislim da ćeš sa mnom velikodušno postupiti. Ode. Sutradan dođe poslanik, isto pitanje. Šta ima u same? Hajr, ako me ubiješ, ja sam vrijedan čovjek. Ako me oprostiš, ja sam zahvalan. Treći dan, isto pitanje, isti odgovor. Kaže, oslobodite ga, kaže, nek ide. Pa su ga oslobodili, pa otišao u jedan obližnji vrt, okupao se i vratio se u džamiju, kaže, ešhadu en la ilaha illallah, ešhadu ene Muhammeda rasul. Kod Buhari u Sahihu predaje. Kaže, Muhammede, tako mi je Allaha, kaže, nije mi lice na zemlji bilo mrže od tvoga lica.
a danas mi, kaže, nema dražeg od tvoga lica. Nije mi vjera na zemlji bila mrža od tvoje, a danas mi nema draže od tvoje vjere. O Muhammede, nije mi mjesto na zemlji bilo mrže od tvoga mjesta od Medine, a kaže, danas mi je to mjesto najdraže. Kaže, Allahov poslanik, šta mi savjetuješ? Ja sam krenuo na umru, kaže, ali tvoji su me, kaže, ovaj drugovi zarobili, šta mi savjetuješ? Idi, kaže, na umru, obavi umru. Pa otišao, došao u Meku. Čeka ga sad dole, ali tako svita. Kažu, su mame, šta te obješe? Jesi, ha, promijenio se vjeru? Kaže, nisam promijenio vjeru, nego sam islam primio. Sa Muhammedom, sallallahu alaihi wasallam, kaže, vallahi, neće vam zrno pšenice doći iz Jemena dok Muhammed ne dozvoli. Sallallahu alaihi wasallam. Zrno pšenice vam neće doći. Kada je poslao poslanik, kod Buhari u Sahihu, poslao Halida ibn Walida u jednom narodu, Benu Džezime, ili kako se je zvao već narod, i došao i razgovao, da je poslanik da je pozove islam. Pa su ovi govorili, sabena, sabena, promijenili smo vjeru. Oni pozivaju islam, oni ne znaju kazati slemna, nego kažu sabena, sabena, promijenili smo vjeru, hoće kazati, mi smo muslimani. Pa je Halid ubijao je. I svakom zarobljeniku, da, svakom svojih vojnika dao po čovjeka, kaže, uzmite. Sutra dan naredio, kaže, pobijte i svi. Kaže, Ibn Omar, ravija hadisa, kaže, vallahi, kaže, niti ću ja ubiti svoga zarobljenika, kaže, niti će neko od mojih naroda, od mojih ljudi ubiti zarobljenika. Nema toga ništa. Dok ne dođemo poslaniku, pa su došli, kad su došli, Allahov poslanik digao ruke, kaže, Allahu, kaže, ja se, kaže, odričem od onoga, kaže, što uradio Halid. Odričujem se takvi postupak. Kada je bio dan oslobođenja Mekke kod muslima u Sahihu predanje, došli su ljudi i kaže poslanik, ko uđe, kaže, u kuću Ebu Sufjana, kaže, on je siguran. Pa su ljudi svi pozavljavali svoje kuće i otišli u kuću Ebu Sufjana. Ko uđe u tu kuću, siguran si. I ono, kako se je lako riješiti, pa prije toga šta si radio muslimanima, protjerivao, ubijao, nema šta nisi činio, i dovoljno ti odeš u kuću Ebu Sufjana i da sve bude potom, a ništa se nije desilo. Ikrim ibn Abi Džehl, koji je pobjegao na more. Morem pobjegao. Čiji je on sin, Ikrime? Ebu Džehl. Vratio se nazad. Kaže, ja vjerujem, kaže, da će Muhammed, kaže, ovaj... Pa je došao kod poslanika, pa je primio njegov islam. Abdullah ibn Sad ibn Abi Serh, Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, kada mu je došao dove ga, on je onaj... A brat Osmana ibn Afana po mlijeku. Pa je primio od njega islam. A Ikrime i Sad, ovaj Abdullah ibn Sad ibn Serh, ne zna se koji više naudio muslimanima. U to vrijeme. Ne zna se koji više naudio u vrijeme širka. Pa je primio islam od jednog i od drugog. Primio islam od Hind bint Utbe, žene Ebu Sufjana, koja je muslimanima nanijela zla, samo Allah zna koliko je podsticala i bodrila, čak se kaže, na Bedru je, na Uhudu je bila i bodrila vojsku, i kada je poginulo 70 šehida od muslimana, čak se kaže da je Hamzi rasporila, navodi se tako, Allahu alemu, ispravnosti i predaja, teško da su ispravne, rasporila mu stomak, da mu je vadila organe. Jela ih. Primio islam. Kada je došao Huzejfe, kod muslima u Sahihu, došao Huzejfe radijallahu ta'ala anhu, kaže, došao sam sa mojim ocem, Husajlom iz Medine, iz Mekke krenuo u Medinu. Pa su ga zaustavili Kurešije, kaže, kuda ideš? Kažu, idem u Medinu. A što idete u Medinu? Pa kaže, imamo obaveza u Medini. Kaže, imate vi obaveza, idete vi Muhammedu. Sallallahu alaihi wasallam. Idete mi Muhammed da mu pomognete, ali zato idete. Pa nije, kao mi samo Medina. Dobro, kaže, obećajte nam, kaže, da se nećete boriti sa Muhammedom protiv nas. Ma nisu ni ovi ludi. Kaže, obećavam. Pa su izišli. Došli u Medinu i došao dan Bedra. Kaže, Huzejfe, ništa nas, kaže, nije spriječilo da izađemo na Bedr, nego, kaže, to obećanje koje smo dali. Kad smo spomenuli poslaniku, sallallahu alaihi wasallam, šta je bilo, Allahu poslaniče, kaže, mi smo krenuli iz Mekke u Medinu.
I Kurešije nas zaustavile i kažu, kuda idete, tako idemo. Pa su im, kaže, dali obećanje da nećemo se, kaže, boriti na tvojoj strani. Kome se dalo obećanje? Najvećim dim dušmanima. Kakvo obećanje, Bog? Tako, danas obećanja daju i papir se trpi. I potpisi, i telefonski, i niko to ne poštuje. Kaže poslanik Islama, sallallahu alaihi sallam, kaže, nefilehum bi'ahdihim, onesta'inullahe alaihim. Kaže, mi ćemo njima, kaže, ispuniti obećanje koje ste vi dali, nećete izlaziti jedan i drugi. A kaže, mi od Allaha tražimo pomoć protiv njih. I onda nam prave kurseve o kakvoj deradikalizaciji nekoga. Mi imamo kurseve da ne mogu biti ljepši bolan. I sirije poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kako se ophodi čovjek vjernik prema drugim. Pa čak i u ratu. Zamisli da dođe danas da neko sviljuškom pođe prema predsjedniku jednom onom tamo velikom. Što uvijek kasne po sat vremena na gdje god dolaze, uvijek kasne. Jer to je, znate šta je to? To je ponižavanje ljudi koji čekaju. Jer kad želite prevaspitati ljude, onda mu obavezno kasniš 15 minuta i oni čekaju, prevrću očima i onda ti se pojaviš. To je ponižavanje, znači da znate odmah zbog čega se to radi. Samo želi se ti, želi poniziti ostali. I da krene viljuškom prema predsjedniku tamo nekom. I njegov ono deseto unuče tamo negdje u 2500. Govorili bi to je njegov tamo pravo na dedo nekakav je krenuo viljuškom prema. Ne postoji veća blagodat od blagodati din islama, din imana, od imana, od vjerovanja i od praktikovanja šerijata kojim je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I čovjek kada zna ove vrijednosti, samo tako može ostati ustrajan na pravom putu. Ali kada čovjek misli tako pomuti mu neko, napravi dvije emisije nekakve po 25 minuta i prikaže u dva različita vremena i gotovo čovjek je tako sve mu pomutio što je učio i što je znao i što nije znao. Ne može niko pomutiti ono što je svjetlije od sunca koje grije u podne kada je vedro nebo. U svakom slučaju, ovi primjeri koji su navedeni kroz historiju islama, oni su brojni. O njima bi se moglo posebno pričati. I to zaslužuje jednu doktorsku disertaciju kako se poslanik ophodio prema svojim neprijateljima. I kad bi se to moglo komparativno napraviti nekako kako se danas opode prema muslimanima koje zarobe i šta rade i šta čine, to je bila jedna jako korisna disertacija, jedan korisan rad i da se pokaže ko je u stvari taj ko nepravdu na zemlji čini i ko nered si. Nastavit ćemo u našem narodnom predavanju. Allahu ta'ala, namo salim, namo muhammed. على عليها الصلاه الله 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 الله